Veliki šampioni, samo oni najveći koji imaju tu čast, privilegije i znanje da osvoje Wimbledon. Da, bit će mnogo slavlja i dobro je što nema kiše i dobro je što je veliki broj navijača došao ovdje ispred terasa da isprati Novaka Đokovića i sa ovim divnim kadrovima. Polako se opraštamo Novaka koji sada nazad više nema obavezu da nosi pehar, a posle skoro 3 sata timovske borbe protiv Rodgera Federera i to dobro dođe. Dakle, još jednom opraštamo se od Đokovića koji čak stiže da pohvali Saku ove dane. Opraštamo se Novaka i ovogodišnjeg Wimbledona, bar kada je single u pitanju, ostavimo dalje još neko vreme i gledamo finale mix dubla uz još jedno podsjećanje. Dakle, Novak Đoković, 3. put pobednik Wimbledona, šampion posle pobjede protiv Rodgera Federera rezultatom 3-1 na setu. I'll take it. There you go. Thank you. Novak, how do you do it? Well on, Novak. I take the racket and do it. Novak, spot was up, man. Well done. Thank you. Amazing. Amazing. Thank you so much. Thank you. I hope you. Novak, give it a smile, mate. Yes. Next one. Adam. Okay, brother and sister. There you go. Rođo! Ajde idem se kući. Nemam 6 sati. Draga, daj se čeva.